Dobrodošli u BDC vijesti. Milić, distrikt neće biti jezičak na vagi između entiteta. Vlada omogućila nastavak stečajnog postupka nad novim Bimexom. Za zbrinjavanje Roma 500.000 maraka. Švedski ambasador u posjeti distriktu. Usvojene 23 preporuke za opstanak javnog servisa. Najmanje 6 osoba preminulo, 50 povriđeno u velikom požaru u Londonu. U nastavku 15. redovne sjednice članovi vlade Brčko distrikta usvojili su zaključak u vezi sa memorandumom o međusobnoj saradnji koji se zaključuje između institucija nadležnih za granične kontrole i procedure s ciljem olakšavanja trgovine i povećanja učinkovitosti graničnih procedura. Pojašnavajući ovu tematiku, brčanski gradonačelnik je kazao da je vladi Brčko distrikta od strane Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa dostavljen na razmatranje prijedlog u vezi sa načinom stupanja na snagu pomenutog memoranduma. Njime je predviđeno da će isti stupiti na snagu kada ga potpišu dvije trećine strana potpisnica. Vlada distrikta Brčko ne ulazeći u suštinu samog memoranduma, ne želeći da bude jezičak na vagi u smislu prihvatanja ili neprihvatanja stupanja na snagu ovog memoranduma između entiteta, nije željela da se izjasni na način kako je to od nje traženo. Faktički mi bismo davanjem saglasnosti na izmjene ovoga memoranduma omogućili njegovu primjenu na samo jednom dijelu teritorije, budući da Republika Srpska nije dala saglasnost na taj memorandum. Sam memorandum u sebi u svojim završnim odredbama sadrži odredbu da će se on da je za njegove izmjene neophodna saglasnost svih strana potpisnica, tako da ona saglasnost koju smo mi danas dali na taj memorandum je u stvari uslovnog karaktera. Ona će se početi primjenjivati i stupiti na snagu naravno pod uslovom da sve strane u Bosni i Hercegovini podrže takvu izmjenu memoranduma. Gradonačelnik ističe da je to principijelno određenje vlade Brčko distrikta, jer smatraju da distrikt ne treba da zauzima izričite stavove bez obzira koji BH entitet bio u pitanju. Lokalna vlada danas se bavila i problematikom novog Bimeksa, omogućivši nastavak sečenog postupka nad ovim preduzećem. Iako je odluka o izdvajanju sredstava za nastavak stečajnog postupka u novom bimeksu donesena ranije, danas je na zahtjev pravobranilaštva utvrđen tačan iznos od 47.000 maraka koji je distrikt izdvaja. Također u ovoj izmjeni odluke ponovljen je zahtjev za razrešenje i zamjenu stečajnog upravnika, budući da su postojale informacije da on svoj posao ne radi na način koji je u funkciji efikasnog okončanja stečajnog postupka. Zatražena je informacija od pravobranilaštva o toku stečajnog postupka i strukturi troškova a, koji su nastali i vjerovatno će biti u budućem periodu u vezi sa stečajnim postupkom a uzimajući u obzir prije svega informacije o tome da oni koji su direktni učesnici stečajnog postupka u stvari imaju enormne tamo naknade i čini nam se da a, njima nije ni u interesu da se ovaj stečajni postupak okonča budući da a, oni od tog postupka imaju velika primanja S druge strane, vlada je i tekako zainteresovana za nastavak stečajnog postupka, tvrdi gradonačelnik Milić. Mi imamo svoje konkretne imovinske interese u tom postupku i ne želimo nikako da svojim činjenjem, odnosno nečinjenjem, pogodujemo drugoj strani da bi ona realizovala svoje interese na štetu distrikta Brčkova. Brčanska vlada danas je na zahtjev odjeljenja za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja dala saglasnost na predlog akcionog plana za rješavanje problema Roma u oblasti stambenog zbrinjavanja, zdravstvene zaštite i zapošljavanja. Predlog je dostavilo Državno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice s obzirom na to da je akcioni plan 2013. do 2016. istekao. Ono što treba proizaći nakon toga jeste da Ibrčko distrikt evo, pojača aktivnosti na usvajanju lokalnog akcijskog plana za rješavanje problema Roma i da se evo aktivnosti usmjeri na to da se iz prethodnih godina preostala sredstva za potrebe stambenog zbrinjavanja Roma i realiziraju. Državno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice svake godine, evo ona počeva od 2009. dodjeljuje odilu za raseljene osobe, izvjesni iznos sredstava po pitanju evo, stambenog zbrinjavanja Roma, i izgradnje infrastrukturi, i tako dalje. Sredstva koja su preslikane u proročnu Brčko distrikt, a tiču se zbrinjavanja Roma, iznose oko 500 .000 konvertibilnih maraka. Iz 2009. i 2010. su preostala sredstva koja su nerealizirana, također 13. i 14. a iznos sredstava krajem 2016. dodijeljene također Brčkom za potrebe legalizacije stambenih objekata Roma. Ambasador Kraljevine Švedske u našoj zemlji boravio je danas u prvoj službenoj posjeti Brčko distriktu. Sa gradonačelnikom distrikta je razgovarao o prilikama u Brčkom, ali i o međusobnoj saradnji, odnosno projektima koje Švedska podržava i namjerava provoditi u našoj zemlji. Zadovoljstvo dobrim prilikama u distriktu Brčko te činjenicom da u Brčkom vladaju skladni međunacionalni odnosi upotpunjeno je i činjenicom da je distrikt dobra sredina u kojoj je moguće implementirati kvalitetne projekte koje između ostalog podržava i Kraljevina Švedska. Cilj je da distrikt krene u pramcu ekonomskog razvoja kako bi postao prosperitetan dio Bosne i Hercegovine. Ovdje je u toku implementacija jednog zajedničkog projekta Švedske vlade i Sjedinja američkih država, takozvani projekat Farma 2 u oblasti poljoprivrede, poljoprivrednog razvoja. Švedska razvojna agencija je također prisutna kroz niz svojih aktivnosti na ovom području i iskazana je i spremnost za dalju saradnju između švedske i lokalne vlade. Glavni potencijal u razvoju distrikta svakako je poljoprivredan i toga su svjesni i međunarodni faktori. Zato i pokreću projekte koji su bazirani upravo u tom smjeru. Godišnje Švedska za različite projekte pomoći Bosni i Hercegovini izdvoji oko 30 miliona maraka, a kroz svoj projekat Farma 2 koji implementira u našoj zemlji za tri godine odredila je 12 miliona maraka, što je svakako značajna cifra. Glavni cilj projekata unutar ovog programa Farma i kompanije koju ću sada posjetiti je u stvari da se omogući dodatni razvoj već postojeće fabrike za preradu voća. Zaista moje namjere su bile da uvjerim gradonačelnika da, je, da smo mi odlučni da nastavimo blisku saradnju u budućnosti. Još jedan segment u kome Švedska želi pružiti pomoć je okolišni sektor, uključujući rješavanje problema prečešćavanja otpadnih voda. Na dvodnevnoj konferenciji Nacionalni javni radiotelevizijski servis Bosne i Hercegovine kojoj je prisustovalo stotinu najrelevantnijih ljudi za opstanak javnog servisa u našoj zemlji, usvojene su 23 preporuke. Tekst preporuka će u ponedeljak biti kompletirani kao zvanični dokument poslan nadležnim institucijama i predstavljen međunarodnoj zajednici. Učesnici su zaključili da je javni servis neophodan svakom društvu i da bi njegovo gašenje u BiH bilo neprihvatljivo i sramotno. Ukoliko BiH ne ispuni obaveze prema javnom servisu, prijetio je isključivanje iz Evropske radiodifuzne unije, jer za Evropu ne bi bilo prihvatljivo da dio nje bude zemlja koja nema javnog servisa. Učesnici su istakli da postoje modeli iz inostranstva koji bi mogli pomoći, ali da oni moraju služiti samo za poređenje, a nikako za kopiranje. Zaključeno je i da se mediji ne smiju zloupotrebljavati u političke ili bilo koje druge svrhe, nego da sva vrata trebaju otvoriti demokratijskom diskursu i pomoći društvu da komunicira. Generalni direktor BHRTA Belmin Karamehmedović istakao je da je reforma BHRTA neophodna, ali da se trebaju prvo obezbediti sredstva kako ne bi došlo do finansijskog kolapsa. Nastavljamo BH aktuelnostima. Grupa demobilisanih boraca i se je pred zgradom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Sarajevo gdje su okupljeni od ponedeljka, a i dalje ne žele da uđu na sastanak. Mi smo ih pozvali prvog i drugog dana da uđu, ali oni ne žele. Poziv je i dalje otvoren, kazali su iz Ministarstva za pitanja boraca i invalida obrembeno oslobodilačkog rata Federacije. U povodu okupljanja demobilisanih boraca pred zgradom vlade, to ministarstvo je saopštilo da je u okviru svojih zakonskih nadležnosti i u saradnje sa koordinacijom boračkih udruženja Preduzelo više koraka u cilju rješavanja statusa pripadnika boračke populacije. Grupa demobilisanih boraca iz Tuzlanskog kantona traži pravo na borački dodatak i uspostavljanje jedinstvenog registra boraca, ali pregovore odbijaju treći dan. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović kazao je danas novinarima u Sarajevu da je vijeće ministara na jučerašnjoj sjednici prihvatilo primjerbe i sugestije iz Republike Srpske u pogledu izmjena i dopuna krivičnog zakona BiH, te da su u načelu dali saglasnost za ovaj prijedlog zakona. Ministar je napomenuo da su komentarišući tekst nacrta krivičnog zakona iz Ministarstva pravde RS-a kazali da uvažavaju činjenicu da je postojeći krivični zakon BiH potrebno usaglasiti sa okvirnom odlukom Viječe Evrope kako bi se ispunile preporuke manivala. Šarović je pojasnio da ministar pravde RS Anton Kasipović traži da se u potpunosti implementira okvirna odluka Vijeća Evrope koja kaže da je negiranje genocida ratnog zločina i zločina protiv čovječnosti krivično djelo samo u slučaju da je negiranje izvršeno na način da se postiče na nasilje i poziva na mržnju prema određenoj grupi. Kako je rekao, predloženi tekst će konačno biti utvrđen na narednoj sjednici kada bude utvrđeno i to da li su sve korekcije koje su tražili ministri Saveza za promjene uvažene. Predsjedavajući vijeća ministara BiH Denis Zvizdić, ministrica za ljudska prava i izbjeglice BiH Semiha Borovac i ministar sigurnosti BiH Dragan Mektić danas su u odvojenim susretima informisali komesara Vijeća Evrope za ljudska prava Nilsa Mujžnijeksa o aktualnoj političkoj situaciji i napretku BiH na euroatlanskom putu, stanju ljudskih prava i problemima povratnika u Bosni i Hercegovini te sigurnosnoj situaciji u BiH i regionu. Predsjedavajući Zvizdić je rekao da su glavni vanjsko-politički ciljevi Bosne i Hercegovine evropske integracije i aktivacija MAPA. Upoznao je komesara Mojžnijek sa o implementacije reformske agende i napretku BiH ka euroatlanskom putu. Istakao je da je nakon dugogodišnjeg zastoja vijeće ministara BiH pokrenula evropske procese i da je 2016. godina najuspješnija evropska godina naše zemlje. Dodao je da do kraja godine očekuje aktivaciju mapa za članstvo u NATO-savez i sticanje statusa kandidata za Evropsku uniju u prvom kvartalu naredne godine, čime bi se ostvarila dva važna politička uspjeha Bosne i Hercegovine. Tokom susreta sa komesarom u Mujižnijek su so ministrica Borovac govorila o stanju ljudskih prava u našoj zemlji. Rekla je da ministarstvo kontinuirano radi na provođenju aktivnosti na ispunjenju preuzetih obaveza i primjeni međunarodnih instrumenta u oblasti ljudskih prava, kao i zaštite građana od svih oblika diskriminacije. Posebno je istakla pitanje izbjeglica i raseljenih osoba i upoznala komesara sa problemima povratnika u Bosni i Hercegovini. Ministar Mektić je upoznao komesara za ljudska prava Vijeća Evrope sa sigurnosnom situacijom u Bosni i Hercegovini i u regionu. Također razgovarano je i o istraživanju ratnih zločina kao i zločina izmržnje. Poslanici predstavničkog doma Parlamenta Federacije BiH usvojili su danas zaključke odbora za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo koji su donijeti nakon razmatranja stanja u poljoprivredi u Federaciji. Jednim od zaključaka vlada federacije zadužuje se da u 2017. osigura sredstva iz klirinškog duga za izmirenje svih nasljeđenih dugovanja u poljoprivredi kroz izmjene i dopune ovogodišnjeg budžeta. Osim toga, data je podrška prijedlogu zakona o doprinosima kojim se utvrđuje povlaštena porezna osnovica za zaposlene u poljoprivredi koju je predložilo Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Sud Bosne i Hercegovine je Muamera Jašarevića i Sada Velagića osudio na ukupno dvije i pokodine zatvoren za ratni zločin protiv civilnog stanovništva počinjen u Livnu, dok je Zdenko Andabak oslobođen. Jašarević je osuđen na godinu i šest mjeseci za nečovečno postupanje prema dva zatvorenika i mučenje jednog kao izvršilac i saizvršilac, dok je Velagić kao saizvršilac osuđen na godinu dana zatvora zbog nečovečnog postupanja prema dva zatvorenika u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić. Sudsko vijeće utvrdilo da su ova dva dijela Jašarević i Velagić počinili kao pripadnici Vojne policije Hrvatskog vijeća obrane Livno. Vijeće smatra da nije dokazano da su Jašarević, Andabak i Velagić učestvovali u udruženom zločinačkom poduhvatu i da isti nije počinjen na području Livna, nasilnom preseljenju srpskog stanovništva, nezakonitom zatvaranju i doprinošenju sistema zlostavljanja. Vijeće nije našlo dokazanim da su Andabak i Jašarević imali naredbodavnu ulogu i funkcije kako je to tužilaštvo BiH navelo u optužnici. Ostanite BDC. u nastavku pogledajte. 14. juni, Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Dan je otvorenih vrata u četvrtoj osnovnoj školi. Najmanje šest osoba preminulo, 50 povriđeno u velikom požaru u Londonu. 14. juni je internacionalni praznik dobrovoljnih davalaca krvi. Tim povodom posjetili smo odjeljenje za transfuzijologiju u Brčanskoj bolnici da saznali kakvo je stanje sa zalihama krvi kod nas i koliko su ljudi uopšte upoznati sa svim dobrim stranama koje darovanje krvi donosi. Zaliha krvi ne fali, ali je potrebno stalno ih obnavljati i dopunjavati. Davalac može biti svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina, muškarci na svakih 3, a žene na svakih 4 mjeseca. Zalihe krvi Pripravaka krvi na našoj transfuzi su solidne, no međutim uvijek je potreban novi prilid, priliv dobrovoljnih davalaca da bi se te rezerve obnavljale i da bi obizbjedili da krv čeka pacijent, a ni u kom slučaju da pacijent čeka krv. Osim što možete potencijalno spasiti način život, redovnim davanjem krvi kontrolišete i sobstveno zdravlje, tako da je koris više struka. Želio bi da se zahvalim dobrovoljnim davalcima krvi, da im čestitam njihov dan, da im se zahvalim na njihovoj humanosti koju pružaju, znači tako što svakodnevno daruju krv, a svim građanima koji nisu nikada darovali krv, da razmisle da to postanu barem jednom u životu. Štetnosti pozdravlja ukoliko se potencijalni davalac adekvatno pregleda, ne može biti. Ipak česte su predrasude i strahovi onih koji bi da daju krv. Najčešća pitanja su da li se može zarasti prilikom davanja krvi. Odgovor je ne, znači ni u kom slučaju, zato što se setovi, pribor koji se koristi za uzimanje krvi, to su, znači, oni su sterilni i oni su isključivo namjenjeni za jednokratnu upotrebu. E, također imaju predrasude da može imati štetno znači djelovanje što je apsolutno isključeno, znači nikakve štetno, štetnosti pozdravlja nema ako se ispuštuju svi kriterij izbora davalaca. Ovaj dan se obilježava u cilju podizanja svijesti o potrebama za sigurnom krvlju širom svijeta. U Brčanskoj četvrtoj osnovnoj školi održat će se dani otvorenih vrata koji će trajati tri dana, počevši od danas. Program će biti ispunjen raznolikim aktivnostima. Djeca u četvrtoj osnovnoj školi su osim redovne nastave uključene u van nastavne aktivnosti u kojima se, kako direktorica škole kaže, pronalaze i prepoznaju oni ovom manifestacijom koja uključuje 19 kreativnih radionica žele da budu različiti i što inovativniji kazala je ona Danas je prvi dan radionica imamo 19 kreativnih radionica dakle iz raznih predmeta i slobodnih aktivnosti sutra imamo proglašenje e, u, najboljih učenika uspješni kao i sportske radionice odnosno aktivnosti i e, treći dan imamo tradicionalno našu e, priredbu dobrodošlicu za buduće prvačiće Sva djeca od najmlađe do najstarije su učestvovala u organizaciji aktivnosti, a i nastavnice su rado upravljali samim procesima pripreme. Ja bih istakla ovim povodom da naše radionice, kojih ima okupno 19 danas, nude zaista bogat sadržaj učenicima gdje se oni mogu iskazati kako na kreativan način tako i pokazati znači, svoje znanje koje su stjecali tokom ove školske godine. Neke od radionica koje bih istakla jesu robotići. Učenici će imati priliku programirati robote koji će onda znači, raditi ono što su im učenici sami zadali. Učenici će također izrađivati nakit, reciklirati materijale i praviti našto od toga, a održat će se i kreativne radionice iz maternih jezika. Najmanje šest osoba je poginulo, a 50 je hospitalizovano u požaru koji je sinoć izbio u Greenfield Tower u Londonu. Više od 200 vatrogasaca se bori s plamenom, gazeći požar hidrauličkom pumpom, čim mlaz dopire samo do desetog sprata, tako da vatrogasci ne mogu doseći više spratove. U zgradi je živelo 125 porodica koje su u požaru izgubile sve, a još uvijek ima i zarobljenih. Šef londonske policije je rekao za BBC da su povrijeđeni, koji su evakuisani zadobili brojne povrede. Takođe saopšteno je i da je na mjestu događaja 40 vatrogasnih vozila kao i brojne ekipe hitne pomoći. Zgrada ima 120 stanova, ali nije poznato koliko ljudi je bilo u njoj u trenutku požara. I u nastavku donosimo vijesti iz svijeta. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker izjavio je danas da će protiv Češke, Mađarske i Poljske biti preuzete zakonske mjere jer te zemlje nisu primile izbjeglice. Juncker je rekao da Češka, Mađarska i Poljska više od godinu dana nisu uopšte preuzele izbjeglice prema dvogodišnjem programu za raspodjelu 160.000 izbjeglica. To nam ne daje drugi izbor nego da primijenimo sankcije protiv tih zemalja, izjavio je predsjednik Evropske komisije. Plan o raspodjeli izbjeglica unutar Evropske unije predviđa da članice unije podijele teret migrantske krize, međutim samo tri mjeseca uoči isteka plana relokacije, manje od 21.000 ljudi je razmješteno. Blizu 200 demokrata u Američkom kongresu potpisalo je tužbu protiv američkog predsjednika Donalda Trumpa zbog, kako navode, primanja isplata od stranih vlada putem njegovih kompanija. Zastupnici krive Trumpa za kršenje ustava i primanje dara bez saglasnosti kongresa. Ovo je najveći broj zakonodavaca koji tuže predsjednika Sjedinjenih američkih država u istoriji. Slične tužbe podnose i državni službenici te poslovni ljudi. Bila kuća odbacuje optužbe. Port Parol Sean Spicer je rekao da su iza svega politički i stranački razlozi. Ministarstvo pravde nije komentarisalo ovu tužbu, ali je ranije navelo da je neustavno tužiti predsjednika u privatnom kapacitetu. Najmanje 30 senatora i 166 kongresmena je potpisalo tužbu. Oni kažu da Trump nije tražio saglasnut kongresa niti za jednu isplatu koju su njegovim kompanijama prebacile strane vlade od kada je postao predsjednik. Američki državni tužilac Jeff Sessions odbacio je na saslušanju pred Senatskim odborom optužbe da je bio u dosluhu sa Rusijom tokom američke predsjedničke kampanje 2016. godine. Sessions je svjedočio o svojim kontaktima sa ruskim zvanličnicima i o tome da li je namjerno obmanuo kongres. Nikada se nisam sreo niti sam razgovarao sa nekim ruskim državljaninom ili bilo kojim drugim stranim zvaničnikom u vezi sa uplitanjem u predizbornu kampanju ili izborima u sjedinjenim američkim državama. Nisu mi poznati takvi razgovori. Generalno, u vezi sa bilo kojim članom tima predsjednika Donalda Trumpa, rekao je Sessions. On je istakao da je gnusna i užasna laž da je bio dosluhu sa ruskom vladom u cilju nanošenja štete vladi SAD-a, ne tima bilo kakva saznanja o povezanosti izborne kampanje američkog predsjednika Donalda Trumpa i ruskih zvaničnika. Obilne kiše u jugoistočnom Bangladešu su pokrenule niz klizišta u kojima su poginule najmanje 133 osobe, a mnogo više ih je povrijeđeno. Najviše osoba je stradalo u brdovitom okrugu Ranđamati gdje su spasioci iz blate izvukli 98 beživotnih tijela. U Lučkom gradu Čitagongu poginulo je 29 osoba, a šest ih je stradalo u susjednom okrugu Bandarbanu. Spasioci su uspjeli evakuisati blizu 2300 ljudi, a za sada nema preciznih informacija o broju nestalih. U ovim vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.